ocene za Mustafu Suludevetović, rođen 16.11.77. godine u... Ocjene za Evaldo. Ocjene za Ahmeda su. Ocjene za Adisa su. 9, 10, 10, 9,5, rođen 18.8.2004. godine. Ocjene za Faruka su. Ocjene za Ahmeda su 25. tradicionalne visinske skokove sa Starog mosta. Patike ili svak na svoj način odamo počast 23 poginulih. Ispred kluba Sakača u Vod Mostar i pozdravljamo. Naredni skakač u kategoriji skokova. Rođen 25. marta 76, dva puta drugo i dva puta prvo mjesto. Naredni takmičar je Nedim Mešić, rođen... koja se zaklela na vječnu ljubav. Ovo je poseban trenutak. Tako da... Vječni skakač i autor grba kluba skakača u vodu. Sada je druge godine u Mostaru. Ovo je njegovo prvo učešće u skokovima sa Starom.